Paravojna grupa saveznika Ukrajine navodno je prešla granicu u ruski region Belgoroda i trenutno su u toku borbe, javlja Sky News. Kako se navodi, u pitanju je Legija Slobode Rusije sastavljena od etničkih Rusa koji se protive režimu Vladimira Putina i njegovoj invaziji na Ukrajinu. U saopštenju objavljenom na Telegram nalogu ukrajinskog poslanika Jurija Misijagina navodi se: u ovom trenutku Legija Slobode Rusije sprovodi jurišne operacije na teritoriji Belgorodske oblasti Ruske federacije. Povređenih i poginulih vojnika nema, posao se odvija po planu. U otvojenom postu na Telegram kanalu, za koji se tvrdi da ga navodno vodi Legija, dodaje se: nastavljamo da čistimo našu kuću od Putinove prljavštine. U toku je bitka, svi detalji će uslijediti. Za Rusiju, za slobodu, prenijeli su mediji.